Dževad Ćelosmanović i Fikret Zukić su demobilisani borci koji su cijeli odbrambeno-oslobodilački rat proveli na Gradačačkom ratištu. Danas žive, kako kažu, od danas do sutra, bez zaposlenja i redovnih primanja. Od dnevnice, ako zaradim, ja imam. Sada radiš dnevnicu, živim, od dana do dana radiš kad te ko zobnije. Posla ima nekad, njega ga ne ima. Ali eto, dobre. Nemate stalna primanja? Nikada. Primanja imaš onako sve šta zaradiš. A to je nam svo primanje. U povodu obilježavanja Dana Armije Republike Bosne i Hercegovine, organizacija demobilisanih boraca općine Gradačac je obezbijedila jednokratne pakete pomoći za socijalno ugrožene demobilisane borce. Ova akcija je organizovana na takav način da mi pomognemo socijalno ugrožene porodice. Obratili smo se Pilkomu gdje je on u visini 30 maraka obezbijedio 10 paketa za najugroženije porodice. I da kažem samo, kad je u pitanju organizacija demobilisanih boraca, nije ovo prvi put da mi ovako nastupamo od nekih ljudi koji daju svoje donacije da pomognemo svoje članove koji su ugroženi. U organizaciji Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, Gradačac će u petak 15. aprila biti domaćin centralne manifestacije obilježavanja Dana Armije Republike Bosne i Hercegovine za Tuzlanski kanton. Očekuje se veliki broj zvanica, gostiju i učesnika sadržaja ove manifestacije. Sama atmosfera, kada je u pitanju 24. godišnjica formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine prolazi po planiranom. Kao organizacioni odbor i predsjednik organizacionog odbora smatram da smo priveli sve aktivnosti kraju i nadamo se jednom velikom druženju, takmičenju sportskom FLP, tako da ćemo imati priliku da zajedno budemo sa predstavnicima zakonodavne izvršne vlasti svih nivoa općine, kantona i federacije, da se susretnemo sa borcima s kojim smo se zajedno družili 92. 95. prolivali krv, a posebno kada je u pitanju Gradača znamo da su sve jedinice, brigade, bataljoni drugog korpusa dali itekako značajan doprinos odbrani Bosne i Hercegovine i Gradačca i time smo ponosni što se to dešava u Gradačcu. Doček učesnika i gostiju biće upriličen na kuli Zmaja od Bosne, a centralni događaj je svečana akademija u sali Gradačačkog sajma. Biće održana i sportska takmičenja u malom nogometu, stonom tenisu i šahu.